Prema podacima Republičkog zavoda za statistiku, 66.864 deteta stasalo je za upis u prvi razred osnovne škole. Ipak zvanični podaci zavoda o broju prvaka biće poznati krajem aprila. U prvi razred upisuje se svako dete koje do početka školske godine ima najmanje 6,5, a najviše 7,5 godina. U školskoj 2021/22 godini upis u prvi razred obavezan je za svu decu rođenu od 1. marta 2014. do 28. februara 2015. godine. Roditelju ili drugom zakonskom zastupniku deteta omogućeno je da upis obavi elektronskim putem preko portala e-uprave. Na takav način isto mogu da zakažu testiranje koje već počinje od naredne nedelje, će početi testiranje đaka prvaka. U dogovoru sa stručnom službom, psihologom i pedagogom, oni će dobiti satnicu kad i u koje vreme mogu da dovedu svoju decu i onda završavaju sve. Tad mogu da dobiju i knjige odmah ako žele, jer smo naručili i knjige za đake prvake. Predmetni nastavnici i učitelji su se izjasnili o listi udžbenika iz kojih će se raditi u narednom periodu. Ove godine smo birali za naredne 4 godine udžbenike 3. razreda, a za 4. razred također smo birali udžbenike koji će biti godinu dana, a već sljedeće godine ostaće da se potvrdi izbor ili da se promene zavisno od kvaliteta udžbenika, tako je urađeno i u 7. razredu i u 8. razredu. Da vas podsjetim da smo ranije birali za 1., 2., 5. i 6., oni važe za 4 godine. Sada izbor udžbenika za 3. razred i za 7. važeće u narednih 4 godine, a 4. i 8. važeće samo godinu dana. Cvetković ističe da se u školi poštuju sve mere prevencije u cilju sprečavanja širenja virusa korona. Saradnja sa roditeljima je odlična, ističe Cvetković, dodajući da se ova saradnja posebno istakla nedavno kada je u požaru izgorela kuća porodice jedne od učenica škole. Nastavničko veće osnovne škole Vukaradžić donelo je odluku da se pomenutoj porodici pomogne novčanim sredstvima, a broj žiro računa za uplatu humanitarne pomoći objavljen je na sajtu škole. Dogovoreno je i da se učenici obezbede udžbenici i neophodna nastavna sredstva za dalje nesmetano školovanje.